U akcionarskom društvu Victoria Oil u Šidu, koja pripada Victoria Group kompaniji, organizovana je akcija dobrovoljnog davalaštva krvi. Svoju humanost na delu darivanjem dragocene tečnosti iskazalo je ukupno 41 lice, od kojih je krv dalo 33. Među davaocima krvi bilo je i pripadnica lepšeg pola, kao i onih koji su tečnost koja život znači dali po prvi put. Ova humana akcija organizuje se već petu godinu za redom, a odziv davalaca je više nego zadovoljavajući. Ovo je peta akcija dobrovoljnog davanja krvi koja se organizuje u okviru firme, u okviru Victoria Oila. Peti put naši zaposleni kolege iz Bečeja dolaze sa nama i radimo tu akciju koja je izuzetno jaka i kvalitetna. Uz njih nam se pridruže obično i iz lokalne samouprave, evo i ovaj puta, akcija se pravi redovno i nadam se da ćemo i dalje nastaviti sa ovom akcijom, pošto je izuzetno kvalitetna i dobra i naravno humana. Pored zaposlenih u preduzeću Victoria Oil, dobrovoljnom davalaštvu krvi odazvali su se i predstavnici lokalne samouprave i zaposleni u akcionarskom društvu Soja Protein iz Bečeja. Svaki put ću se ime lokalne samouprave odazvati na ovakvu jednu humanu akciju i ovih 5 minuta naših zaista mogu da znači nekome ceo život. Pozivam sve ljude da daju ono što mogu, a to je svoju krv i da budu ljudi koji će humano da se ponašaju prema svima. Dobrovoljnim davanjem krvi dajemo deo sebe i pokušavamo da spasimo onima kojima to je najpotrebnije. Trudimo se da što u većem broju dolazimo svake naredne godine. Evo, kažem, i ove godine smo pokušali da to malo povećamo iz kolegijalnih razloga i naravno iz opšte poznatih svima dobrotvornih razloga, znači da učinimo nešto dobro što se može od nas. Akciju su zajednički organizovali sindikat zaposlenih u preduzeću Victoria Oil u Šidu, opštinska organizacija Crvenog krsta Šid i Centar za transfuziju krvi Vojvodine u Novom Sadu. Za sve davaoce obezbeđeni su simbolični pokloni u znak zahvalnosti, a nakon akcije organizovano je druženje domaćina i gostiju iz Bečeja.